Najosjetljivije populacije starih koji žive u gerontološkom centru u Pančevu u velikom broju su se prijavili da prime Pfizerovu vakcinu protiv koronavirusa. Prva grupa korisnika je vakcinisana. Smatramo da je ovo zaista veliki dan za sve nas. Mi smo se za sam postupak vakcinacije pripremili. Priprema je tekla prvenstveno u zdravstvenom smislu i sagledavanja opšteg zdravstvenog stanja svih korisnika. Dakle, korisnici su morali da pređu preventivne zdravstvene preglede, da se sagleda njihovo opšte zdravstveno stanje, posebno prisutnost komorbiditeta kao i alergija, što su značajne indikacije za primanje vakcine. I nakon uspostavljenih svih kriterijuma, a posebno moram naglasiti pismene saglasnosti naših korisnika ili njihovih staratelja, stekli su se uslovi da se u gerontološkom centru obavi vakcinacija prve grupe korisnika. U pitanju je 28 korisnika. U sredu je u Domu zdravlja u Pančevu započela vakcinacija zdravstvenih radnika. Završena je vakcinacija u Domu za slepe kako bi se zaštitile najosjetljivije kategorije. Što se tiče same vakcine, trenutno nam je na raspolaganju u žargonu Pfizerova vakcina. Vakcina stiže sa Torlaka i ona ima nekih 120 sati vremena kad krene sa Torlaka da se primeni. Sama bočica je petodozna, znači iz jedne te bočice može da se vakciniše pet osoba. Otvaranje same bočice od momenta otvorenja do aplikacije 6 sati, tako da i tu imamo neka, da kažem, uslove. Prva doza je, na primjer, danas, sljedeća druga doza je nakon 21 dan. Imunitet se smatra da je adekvatan 7 dana nakon druge doze. Gerontološki centar ima 180 korisnika, od kojih se preko 100 prijavilo za vakcinaciju protiv COVID-19. Vakcinacija će se obavljati po grupama, a vakcinu će moći da prime samo oni korisnici koji zadovoljavaju zdravstvene kriterijume.